Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi wassalatu ala rasulillah, neka je zahvala Allahu Đalašanuhu na blagodatima u barek mjeseca Ramazana, salavat i salama na Božijeg poslanika Muhameda alaihi salama i neka je Allahu rahmet na naše sve ako Bog da šehide. Poštovani članovi Islamske zajednice Bošnjaka u Švicarskoj, draga braćo i sestre, dragi gledatelji, assalamu alaikum. Evo, hvala dragom Allahu Đalašanuhu, dočekali smo i ove godine Mubarek mjesec Ramazan i tim povodom želim i sebe i vas da posjetim na nekoliko poruka i blagodati mjeseca Ramazana. Prva poruka dolazi od gospodara svjetova Allaha Đalašanuhu koji u časnoj knjizi Kur'anu suri Al-Isra 53. ajetu prijevodu na naš bosanski jezik kaže s imenom Allaha milostivog, samilosnog, reci robovima mojim neka govori samo lijepe riječi, jer bi šeitan mogao da posije neprijateljstvo među njima. Zaista je šeitan čovjekov otvoreni neprijatelj. Zato u ovim ramazanskim danima mjeseca Ramazana dobro povedimo računa o tome šta pričamo, šta govorimo i šta radimo. Pogotovo, draga braćo, iz razloga što ružan govor može da ošteti ili u potpunosti da uništi naš post. Uvijek imajmo na umu riječi poslanika alejhi selama koji kaže men kane yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyakun khayran aw liyasmut. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori samo ono što je dobro ili neka šuti. U ovom mjesecu se otvaraju džennetske kapije, a zatvaraju džehennemski. Šejtani se vežu u lance, a otvaraju se vrata rahmeta i milosti. Zato je moja druga poruka hadis Allahovog poslanika Muhameda alejhi selama koji kaže men same ramadane imanen vehtisaben gufire lehu ma takaddeme min zembi. Ko posti mjesec Ramazan, vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni grijesi. Ovdje se misli na male grijehe, jer za velike grijehe potrebna je teuba pokajanje. Zato je mjesec Ramazan mjesec Božje milosti, pa budimo i mi jedni drugima milostivi. On je mjesec praštanja i traženja oprosta od Boga, pa prije nego što za sebe zatražimo oprost od onoga koji puno prašta i voli praštanje, budimo spremni da i mi oprostimo drugima. Ramazan je mjesec intenzivnog darivanja i darežljivosti, pa zato budimo spremni da darujemo drugoga, da ga počastimo iftarom, dobrom i lijepom riječju, sadakom i milostinjom, ali i dovom uzvičenom Allahu za oprost i uputu. Družimo se što više sa Kur'anom u ovom mjesecu, a manje uz televizor i društvene mreže. Razmislimo o njegovim porukama, jer u njemu je počela objava časnog Kur'ana. Iskoristimo ovu divnu priliku da preispitamo sami sebe, da ostavimo loša djela i loše navike, da činimo dobro i ono što će biti od koristi našim porodicama, džematima, zajednici, domovini, društvu i državi u kojoj živimo. Čuveni islamski mislilac Ibn Džavzi je kazao umor zbog dobrog djela ode, a ostane njegova nagrada, a užitak lošeg djela prođe, a ostane njegova kazna. Molim Allaha Đalešanuhu da uzdravlju i u lijepom ramazanskom raspoloženju uz poštivanje svih trenutnih mjera protiv pandemije koronavirusa od strane organa vlasti zemlje u kojoj živimo, provedemo i provodimo dane i noći mjeseca Ramazana. Gospodaru naš, molimo te, povećaj nam iskrenost u vjerovanju, bereket i blagoslov u životu i zdravlje u tijelu, teubu i oprost prije smrti. Molim Allaha Đalešanuhu da nam primi post i ramazanske ibadete. Amin, Rabbel Alemin. I neka vam je Mubarek mjesec Ramazana.